glumica iz popularne američke serije ER, klinički centar, Josara Gennaro, preminula je u 48. godini nakon borbe sa rakom. Njen muž objavio tragične vesti i odao poštu svoj preminuloj supruzi. On je na Facebooku podijelio vest o njenoj smrti sa slikom njihovo dvoje dece. Sa velikom tugom objavljujem da je 27. aprila 2022. godine preminula moja supruga. Josara se hrabro borila protiv raka i vratila se kući da bude okružena porodicom. Bila je neverovatna žena, majka, umetnica i prijateljica. Imala je najlepšu plemenitu dušu i nije prihvatila ne kao odgovor. Čak se i u svojim posljednjim trenucima borila bez straha. Sada počiva u miru i bit će zauvek upamćena. Glas je posveta preminuloj glumici.